A danas je počeo interventni otkup povrća u Republici Srpskoj radi smanjenja tržišnih viškova. Vlada je iz sredstava kompenzacionog fonda za ove namjene obezbijedila 2 miliona maraka. Na ovaj način do 30. oktobra moglo bi biti otkupljeno do 20.000 tona povrća. Ovu odluku pozdravili su i proizvođači i prerađivači. Nikola Aleksić, poljoprivrednik iz Golog brda kod Biljine, pozdravlja odluku vlade o interventnom otkupu. Kaže da će im to mnogo olakšati situaciju jer su ove godine velike količine tržišnih viškova povrća. Svjedoci smo da je tržišta su zatvorena, da je ova ekonomska i zdravstvena situacija poremetila sve tokove života, tako da ova mjera vlade u svakom smislu je izuzetno povoljna i pozitivna za nas. Ovo je jedan veliki korak za nas i nadamo se da će ova proizvodnja cjelogodišnja više ni u kom slučaju neće biti upitna pitanjem cijena i velikog tržišnog viška. Fabrika Sava Sembirja, pored do sada ugovorenih 4.000 tona, spremna je da otkupi i preradi još 8.000 tona povrća. Moram da napomenim da mi, bez obzira da li ljudi imaju ugovore s nama ili ne, preuzimamo sve proizvode po cijeni koje smo definisali u januaru mjesecu, da ne zloupotrebljavamo trenutnu situaciju gdje je višak poljoprivrednih proizvoda na tržištu, da za ljude koji su potpisali ugovore, također i one ljude koji nemaju potpisane ugovore s nama, cijena važe ona koja je definisana u januaru mjesecu 2020. godine. I preduzeće Mamex, koje je nedavno počelo sa preradom povrća, među najvećim su proizvođačima, potpisnici su ugovora sa vladom o interventnom otkupu povrća. Proizvođači po predatom kilogramu dobijaju 10 fenigi, a prerađivači po otkupljenom kilogramu 10 fenigi. Moja firma je potpisnik za 1.500 tona povrća. Ministar poljoprivrede istakao je da zbog povećane sjetve a smanjene potrošnje nisu ostavljeni na cjedilu oni koji sada imaju tržišne viškove. Ne stimulišemo ono što je već ugovoreno nego ono što se ugovara preko postojećih ugovora i do sutra ujutru treba da nam dođu podaci od onih subjekata koji se bave trgovinom i izvozom povrća i očekujemo da možemo i kroz tu mjeru nekih 5, 6, 7 hiljada tona vidjet ćemo da riješimo na način da to izvezemo i da vlada stimuliše izvoz na način da plati izvozniku 10 feniga po kilogramu. Podsjećamo da je 3. augusta počeo interventni otkup tovnih junadi i svinja, za što je također iz kompenzacionog fonda obezbijeđeno 3 miliona maraka.